Između dvije slave na Ham pjesku, najvažniji infrastrukturni projekat jeste rekonstrukcija Vile Karađorđević. U toku je prva faza izvođenja radova koja se završava 15. septembra. Lokalna zajednica dužna je da obezbijedi novac za nastavak radova koji će se izvoditi u 4 faze. U ovoj godini planirani su grubi radovi i ukrovljavanje objekta, a kompletan završetak vile planiran je za kraj naredne godine. Dobra vijest je što u 14. sad augusta idemo kod naše prestolonaslednika Aleksandra Karađorđevića, koji isto su se ponudili da pomognu oko izgradnje Vile Karađorđević. Mislim da će to za Ham pjesak i za čitav regiju biti prava stvar. Od slave do slave u Ham pjesku rodilo se 18 beba. Obnovljene su stambene fasade u urbanom dijelu grada. Raspisan je tender za obnovu doma za stara i iznemogla lica. Imamo dosta ove godine zainteresovanih ljudi koji su došli iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, koji prave vikendice na Ham pjesku. U toku pjesku se sad trenutno radi oko 80 vikendica. Imamo predati papira za 200 i nešto. Tako da mislim da Ham pjesak lakano počinje da oživljava. Čak možemo i da kažemo da imamo i ljude koji su se vratili u Ham pjesak da žive. Samim tim znači da se situacija popravlja na bolje. Biblioteka Branko Čučak u godini jubileja, 100 godina postojanja, dobila je najveće opštinsko priznanje, povelju opštine Ham pjesak. Biblioteka je prema ocjeni stručne javnosti proglašena za najbolju u Republici Srpskoj. Znači nam puno, drago nam je da je biblioteka ispunila očekivanja, da nastavlja tu dobru praksu i tradiciju koju smo i naši prethodnici vodili. Tako je, drago mi je i ponosno sam što imam čast da primim danas povelju i od naše lokalne zajednice. Zlatna plaketa opštine uručena je magistru farmacije Jadranki Bjelaković, dugogodišnjem direktoru javne ustanove apoteka na Ham pjesku. Zlatne značke za dani i krsnu slavu opštine dobio je vrtić Dijana Budisavljević i odbojkaški klub Ham pjesak za postignute rezultate u prošloj godini. Povodom dana i krsne slave opštine i hrama na Ham pjesku u čitaonici Narodne biblioteke Branko Čučak otvorena izložba Srpska crkvena štampa u BiH u 19. i 20. vijeku autora Radovana Pilipovića, direktora arhiva Srpske pravoslavne crkve i đakona Nenada Idrizovića.